hemen od ne da Bože ti sačuvaj mene kad uvedam svoj strašni džehem. Zaključka da mora postojati džehennem, već će se pravda i
izravnati. I svako od nas ima u sebi usađen taj osjećaj da želi, da želi pravdu i želi, dakle, da se te stvari izravnaju. Draga braćo, mi puno govorimo o Allahovoj milosti. Istina, Allah je milostiv. I Allah to kaže na mnogobrojnim mjestima u Kur'anu. Ali se malo priča o Allahovoj kazni. Malo se priča o džehennemu kojeg je Allah pripremio, kojeg je Allah pripremio za one koji su njemu, za one koji su njemu nepokorni. Opisujući džehennem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: toga dana će džehennem biti doveden i imat će 70.000, dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu opisuje veličinu džehennema. Kaže, toga dana će džehennem biti doveden i imat će 70.000 užadi, a na svakom užetu će biti 70.000 meleka koji će dovesti džehennem. U tom kontekstu uzvišeni Allah kaže, Bismillahirrahmanirrahim, وَجِيَ يَوْمَ اِذِنْ بِجَهَنَّمْ, toga dana će biti džehennem doveden, dovučen. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas upozorava pa kaže, opisujući veličinu džehennema, kaže da će biti ogromna stijena bačena sa ivice džehennema i padaće kad bu džehennema 70 godina i neće stići do dna džehennema. Također, opisujući džehennemsku vatru, Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da iskre džehennemske vatre su poput tvrđava, poput kula. E, zamislimo, draga braćo, kolika je džehennemska vatra kada su iskre njene koliko tvrđave ili koliko kule. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: džehennem, ova naša dunjaluška vatra je jedan dio, dakle 70. dio od džehennemske vatre. Govoreći o hrani stanovnika džehennema, uzvišeni stvoritelj opisuje šta će to sve zadesiti stanovnike džehennema, šta će to biti njihova hrana, šta će biti njihovo piće, šta će biti njihova odjeća, šta će biti njihova postelja. Allah uzvišeni o ovome govori u Kur'anu pa kaže, Bismillahirrahmanirrahim, ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ فَمَا لَآكِلُونَ مِنْ شَجَرٍ مِنْ زَقُّومٍ فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ وَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ. Kaže uzvišeni Allah u ovim kuranskim ajetima: i tada ćete vi, o zalutali koji ste poricali oživljenje, sigurno s drveta zekum jesti i njime ćete svoje utrobe puniti, pa zatim na to ključalu vodu, biti. Opisujući ovo drvo, zekum, uzvišeni Allah kaže, Bismillahirrahmanirrahim, innaha šeđaretun tahruđu fi asril džahim, ruusuha ke'annehu, tal'uha ke'annehu ruusu šajatim. Kaže uzvišeni Allah, to je drvo koje će rasti u sred džehennema, plod će mu biti poput šejtanski glava. Također Allah poslanik opisuje i kaže, kada bi kap ovog drveta pala na dunjaluku, kaže, uništilo bi svu, dakle, hranu, svu hranu na dunjaluku. Navodi se da će stanovnike džehennema zadesiti tolika glad, da će zaboraviti na patnje kojima su izloženi, zaboravit će na stanje u kojeme su, od tolike gladi, pa će, kaže, moliti, tražiti da im neko donese nešto da pojedu, pa će im biti donijeta hrana koja se zove da'i, ta hrana, la yusminu, kaže, oko te hrane oni se neće ni ugojiti, niti će ta hrana njihovu glad utoliti. Pa će oni tražiti neku drugu hranu, pa će im biti dat dislim, to jest trnje koje će im zastajati u njihovim grlima. Pa
pa će se sjetiti da na dunjalku kada bi im zaprlo, tražili bi vode, pa će tražiti, tražit će vode, pa će im biti dati smrtljiva tekućina koja se zove lislir, odnosno hamim, smrtljiva tekućina hamim, koja će biti toliko topla kada se bude primati njihovim licima i spržit će njihova lica, ali od pretjerane žeđe oni će to popiti, a kaže kada to popiju, ono će, kaže, spržiti njihovu dakle, utrobu. Govoreći o piću stanovnika džahannama, uzvišeni Allah kaže, Bismillahirrahmanirrahim, mi u varaihi džahannam, وَيُسْقَى مِنْ مَاءٍ صَدِيدٍ, kaže, pred njim će biti džehennem i on će biti napojen odvratnom kapljevinom. Dakle, stanovnici džehennema će biti smrdljivu tekućinu koja će se zakupljati, kaže, u dnu džehennema od znoja i od onoga što izlazi iz čovjeka. Dakle, od onoga što bude izlazilo iz stanovnika džehennema. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem opisuje pa kaže da onaj ko bude pio alkohol na dunjalku, da će ga Allah kazniti na taj način što će piti ovu smrdljivu tekućinu. Pa su pitali o Allahov poslaniče, od čega je ta tekućina, pokvarena, smrdljiva tekućina, a on je rekao, to je znoj stanovnika džehennema i ono što se iz njih i ono što se iz čovjeka cijeli. Jednoga dana Abdullah ibn Omer je napio se hladne vode i onda je zaplakao. Kada smo pitali šta se desilo, rekao je, sjetio sam se stanovnika džehennema. Oni će biti u velikoj potrebi za vodom. I najviše što budu željeli stanovnici džehennema jeste čista i pitka hladna voda koja im neće biti data. Jer Allah nas obavještava i kaže u kuranskom ajetu Bismillahirrahmanirrahim, وَنَادَا أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَمْ أَفِيدُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَا, kaže uzvišeni Allah, stanovnici džehennema će dozivati stanovnike dženneta i govorit će im, efidu alina minerna, prospite na nas vode, prospite na nas vode. Zatim, govoreći o odjeći i posteli stanovnika džehennema, uzvišeni Allah kaže da će odjeća stanovnika džehennema biti od katrana. Kaže se da će njihova tijela biti oblijepljena katranom. Zbog čega katranom? Zato što je katran, dakle, zbog njegove zapaljivosti, zbog njegovog ružnog mirisa i stravičnog izgleda. Allah uzvišeni nas obavještava također, pa kaže Bismillahirrahmanirrahim, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim tawash, kaže uzvišeni Allah, u džahannemu će im ležaji i pokrivači od vatre biti. Dakle, ležaji i pokrivači stanovnika džahannema će također biti od vatre. Govoreći o veličini stanovnika džahannema, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava i kaže da će Allah stanovnicima džahannema dati ogromna tijela kako bi iskusili što veću patnju. Pa se kaže da će razdaljina između ramena džehennemlija biti 3 dana brzog jahanja. Ili da će zub očnjak džehennemlije biti poput brda Uhuda. Ili da će, dakle, mjesto gdje će sjediti džehennemlije, kaže, biti koliko razdaljina između Mekke i Medine. Allah će im uvećati njihova tijela kako bi iskusili što veću patnju. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu Bismillahirrahmanirrahim, innal ladina kafaru bi ajatina sawfa nuslihim nara,
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Tumačeći ovaj kuranski ajet, Hasan al-Basri je rekao, kaže uzvišeni Allah, oni koji ne vjeruju, mi ćemo ih strpati u džahannemsku vatru. Kaže, kada god im budu njihove kože izgorjele, mi ćemo im dati nove kože kako bi iskusili što veću vatru. Kaže Hasan al-Basri u tumačenju ovog kuranskog ajeta, da svakoga dana 70.000 puta će njihove kože izgorjeti, dakle, u jednom danu i da će Allah dati nove kože kako bi iskusili što veću patnju. Zatim Allah kaže kalla la yunbadanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi al muqada allati tattaliu ala al afida. Kaže, a ne valja tako, vi ćete, kaže uzvišeni Allah, biti bačeni u džahannemsku vatru. A znaš li ti šta je džehennemska vatra? Kaže, to je vatra razbuktala koja će do srca njihovih doprijeti. I navodi se u predajama, u tumačenju ovih kuranskih ajeta, da će Allah dati da stanovnici džehennema budu izgorjeli sve do njihovih srca, kako ne bi umrli, jel? A nakon toga će Allah Dželešanu dati novo tijelo ili novu kožu, kako bi iskusili dakle što veću patnju. Dakle, nema smrti, već vječiti bol ili u dženetu vječito uživanje. Govoreći o psihičkom stanju džehennemlija, odnosno duševnom stanju džehennemlija, Allah opisuje kako će se oni ponašati. Pa kaže da će prvo što će ih zadesiti, da će doći meleki, pa će ih meleki koriti. Govorit će im, jeste li došao niko da vas upozori na dunjaluku, na džehennem? A oni će reći, dolazio je, ali mi nismo slušali. Zatim će se džehennemlije će jedni druge proklinjati, kako nas Allah obavještava da će džehennemlije jedni druge proklinjati, zato što su slijedili, dakle, griješenju jedni druge. Ili će se odricati jedni drugi, kako Allah kaže, id tabara alladine tubi'u min alladine tabau varavul azaba wa taqatta'a bihimul asbab. Kaže uzvišeni Allah, kada se oni koji su slijedženi budu odrekli oni koji su i slijedili i kada im bude data patnja, kaže, oni koji su slijedili će reći da nam je da se vratimo, da se odreknemo ovih koje smo slijedili kao što su se oni danas nas odrekli. Zatim, govoreći o tom duhovnom, duševnom ili psihičkom stanju džehennemlija, Allah nas obavještava da će oni moliti Allaha da ih povrati na dunjaluk, pa će govoriti gospodaru naš, vrati nas na dunjaluku, doista ćemo mi dobro činiti. Pa će, kaže, oni trpjeti 100 godina, a kaže, molit će 100 godina i onda još drugi 100 godina će trpjeti, a zatim će im biti rečeno da učute. I onda će im biti zabranjeno da govore i to je još jedna od kazni za njih, gdje oni, dakle, neće moći govoriti, već će se samo čuti, dakle, jecanje, jad i bol. Također, jedna od psihičkih stanja stanovnika džehennema jeste da oni će patiti i žalit će kako su jeftino prodali vječnost zbog dunjaluka koji kratko traje. Oni će patiti i žalit će što će biti uskraćeni da gledaju u Allaha uzvišenog. Biće im zabranjeno. Onima koji budu vjernici, njima će biti dozvoljeno i oni će biti nagrađeni na budućem svijetu gledanjem Allaha uzvišenog. I džehennemlije će patiti zbog toga kako su jeftino prodali svoju vječnost. Kako su se jeftino prodali za 50, 60 ili 100 godina, koliko dunjaluk traje. To je, dakle, duhovno ili duševno stanje
stanovnika džehennema. Allah uzvišeni nas obavještava da će nagraditi stanovnike dženneta, pa kaže: čovjek koji bude na najmanjoj deređi, na najmanjoj deređi u džennetu, obavještava nas u jednoj predaji da će Allah, kada uvede sve stanovnike dženneta, ostaće još jedan čovjek i Allah će mu reći: uđi u džennet. A on će reći: gospodaru moj, kako da uđem kad su već svi zauzeli svoja mjesta? Allah će mu reći: da li ti je dovoljno koliko ima jedan vladar na dunjaluku? A on će reći: gospodaru moj, dovoljno mi je. Allah će reći tada: imaš toliko i još toliko i još toliko i još toliko, pet puta. Da li, pa će ovaj reći: gospodaru moj, dovoljno mi je. A Allah će mu nakon peti put reći, kaže: imaš toliko i još 10 puta toliko. Najmanja deređa u džennetu. Molim Allaha uzvišenog da nas uputi na pravi put. Molimo njega uzvišenog da očisti naša srca. Molimo njega uzvišenog da shvatimo svrhu našeg boravka na dunjaluku. Molimo njega uzvišenog da nas uvede u džennet, da nas sačuva strahota džehennema. Molimo njega uzvišenog da se smiluje našim umrlima, da ih uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. Wa hasunu ulaike rafika. A divno li je to društvo. Ala ina ahsana al-kelami wa ablagha al-nizam. Kelamu Allahi meliki al-azizi al-alam. Kema kala Allahu ta'ala wa tebareke fi nadmi al-kelam. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. فليقولوا عن حجاب الله وربي لن أبالي. فليقولوا عن حجاب أنه يفني شبابي وليغالوا في